Aprila 2010. godine otvoreno je prvo odjeljenje škole Kur'ana Časnog u staroj Vakufskoj zgradi preko puta ženske medrese. Nakon 5 godina škola Kur'ana Časnog broji 2000 polaznika, 24 odjeljenja u 10 gradova, 6 u Sandžaku i to Novi Pazar, Tutin, Sjenica, Prijepolje, Rožaje, Petnica i 4 u dijaspori, Beču, Minhenu, Frankfurtu i Offenbachu. Škola u kojoj godine nisu važne, učenici od 5 do 70 godina naseljavaju njene klupe. Tokom ove školske godine 2015-2016. otvorili smo znači 8 odjeljenja. Škola Kur'ana Časnog broji preko 2000 polaznika. U Novom Pazaru imamo 718 polaznika. U Jošanici imamo 148. Znači, hvala Allahu dželešanu, taj broj se stalno povećava. U Novom Pazaru nastavu izvodimo na dva punkta, znači Jošanica i centralu Novom Pazaru. A znači, ako Bog da, otvara se sad za jedno desetak dana odjeljenje u džami El Džinan. Kao što već znate, bilo je svečano otvaranje, upisi u toku, predavač u školi Kur'ana Časnog što se tiče muških grupa je već određen. To će biti Hafiz Amar Mudarizović, koji je inače pomoćnik direktora za nastavu. A što se tiče predavača za ženske grupe, to je, u toku je imenovanje profesora. Nastava je isto kao u novom ovdje u centrali, znači izvodići se ako Bog da tri puta sedmično i to ponedjeljkom, srijedom i petkom u terminima od 9:30 do 11:00 prije podne i od 5:00 do 6:30 poslije podne. Ako bude više grupa, normalno mi ćemo raditi od 7:30 do 8:00, znači 20 časova. Starosna dob za upis je kao i znači u svim našim odjeljenjima od 5 godina do 70 godina. Znači, kogod je u stanju da uči Kur'an, za njega su vrata škole Kur'ana Časnog širom otvorena. Predavači u ovoj školi su svršenici islamskih fakulteta, što učenje u školi Kur'ana Časnog čini još zanimljivim. Naši profesori se trude da tokom svakog časa obogate svoju nastavu sa raznim islamskim nasihatima, nekim kuranskim poukama. Kada se rade kod starih grupa određene kuranske sure, profesori često radi mali tefsir, objašnjava se značenje tih ajeta, tako da djeca u suštini imaju na neki način kao jedan čas i vjeronauke, znači 10-15 minuta profesori ih odgajaju, govorimo o moralu, lijepom ponašanju, važnosti znanja, tako da pored kuranske edukacije djeca u školi Kur'ana Časnog dobijaju sveobuhvatno islamsko znanje. Svi naši profesori su visoko kvalifikovani, većina su svršenici Islamskog fakulteta ili fakulteta širom arapskog svijeta ili Bosne i Hercegovine. Misija ove škole je uticaj na moral u današnjem društvu, što u mnogome uspjevaju. Posebna stvar koju želim spomenuti istaći jeste obrazovno i odgojni uticaj škole Kur'ana Časnog. Znači, eto, za ovih 2 godine rade koje ja radim u ovoj školi, primijetio sam da je škola Kur'ana Časnog ostavila duboki trag na sve polaznike u školi Kur'ana Časnog. I da su se oni na svaki način znači promijenili na bolje, da su to sad svjesni ljudi, da drugačije gledaju na život, da više prakticiraju islam. Mnogo djevojaka je došlo u školu Kur'ana Časnog nakon druženja sa našim profesorima, sa kandidatima. Oni su stavili hidžab, klanjaju redovno 5 vakata namaza, vode islamski život i možete zamisliti 2000 učenika koji dobijaju adekvatno islamsko znanje kada se umiješaju sa svojim prijateljima, drugarima, bilo su to djeca ili su to odrasli ljudi na poslu. Oni šire ovu pozitivnu energiju Kur'ana, to je naš primarni cilj, da Kur'an dospije do svih ljudi, da svi uče Kur'an i da svi se koriste, mogu se koristiti kuranskim uputama, što je najvažnije, jer nije samo dovoljno učiti i recitirati Kur'an, nego normalno postupati po njemu. Naš direktor više puta spomenuo, ne želimo da naša djeca budu kopirani CD Kur'ana koji će samo učiti Kur'an, nego da ta djeca bude u suštini Kur'an koji hoda, kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Za 5 godina rada ova škola je iznjedrila 22 hafiza, a u planu je i preslušavanje 8 budućih hafiza. Za ovih 5 godina rada mi smo iznjedrili 22 hafiza. Ako Bog da, uz Allahovu dželešanu pomoć, mi planiramo krajem ovog mjeseca ili početkom juna izvršiti promociju 8 budućih novih kandidata za HIFS. Ne hafiza, nego kandidata za komisiju HIFS-a. To su kandidati koji su tokom ove godine završili preslušavanje
Kur'ana časnog pred svojim hafizima. Znači oni su cijeli Kur'an preslušali pred svojim hafizima i njima ako Bog da ostaje da to svoje znanje potvrde i vjere pred komisijom za hifz Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Škola u Kur'ana časnog mnogi žele u svojoj blizini. Kažu, stižu zahtjevi za otvaranje novih odjeljenja. Nakon ova 24 uspješna odjeljenja imamo ovaj zahtjev za otvaranje škole Kur'ana časnog u Švedskoj. Kao što ste već vidjeli na medijima, dobrotvori naši širom Sančaka kupili su jedan neki dvorac u Švedskoj koji će biti znači škola Korana časnog i Bošnjačko kulturni centar. Tako da ako Bog da očekujemo ubrzo otvaranje odjeljenja škole Korana časnog u Švedskoj. Mi smo posjetili odjeljenje u Jošanici. Evo šta kažu. Odjeljenje u Jošanici broji 150 učenika, trenutno broj upisanih je bilo 170, 1. novembra smo krenuli sa radom, trenutno broj učenika je 150, imamo 7 grupa, 4 grupe kod mene i 3 grupe kod profesorice Dženete, imamo 3 nivoa nastave. Prvi nivo je Ame Džuz, to su djeca od 5 do 7 godina gdje uče 30. džuz, odnosno Ame Džuz na pamet. Onda drugi nivo je Sufara, odnosno učenje harfova. Nakon toga imamo taj završni ispit gdje polaznici Sufare nakon tog položenog ispita prelaze Musav, Kur'an i onda nakon tog tog prelaska na tečvid učimo znači Kur'an i čitanje Kur'ana naravno uz ta pravila odnosno tečvid. Lijepo mi se sviđa, profesorica nije dobra, dobro je sve, hvala Bogu, u redu. Sad smo prešli pola Kur'ana. 400 stranica smo prešli, dobro, lijepo nam se. Dobro, naučili smo dobro, učiteljica nam dobro. Nastavnici koriste svaku priliku da se i van škole Kur'ana druže sa svojom djecom. Zatekli smo Hafizu Šemsu Dacić kako u društvu svoje djece provodi vrijeme na rekreacionom centru. Koristimo svaku priliku da djecu izvedemo na različite izlete, da bismo se družili, razmenjivali svoje iskustva, dakle da bi eto djeca shvatila da mi kao profesori u školi Kur'ana nismo njima samo profesori i predavači, već da smo njihovi prijatelji. Dakle, čak često i preslušavamo dakle, Kur'an ovako vani. Evo danas smo izašli na rekreacijani centar gdje se djece, evo, kao što vidite, lijepo druže. Njihovo drugarstvo koje se sada dakle, stiče i učvršćuje, zaista će im ostati verovatno cijelog života. To nam je posebno drago što su upravo dakle, stekli svoje te iskrene prijatelje u školi Kur'ana časno. Nije im, kažu djeca, prvi put. Često oni sa svojim nastavnicima uče Kur'an u prirodu i razgovaraju o Allahovom stvaranju. Evo danas smo se opet sastali na rekreacionom centru. Allahovom voljom lijepo je vrijeme danas i zahvaljujemo se našoj nastavnici što je uvijek imalo strpljenja sa nama i tako što smo mi ponekad bili pomalo i nismo se slagali. Također mi ćemo da organizujemo još maga putovanja sa školom Kur'ana i mi smo veoma zahvalni zbog toga. Jako mi je lijepo i srećna sam. Pavo, družim te, još jedan razlog smo mi nasmejani. Tako da kažem, i ovo je samo priprema za dalje putovanje. Jer planiramo da održimo još neke ekskurzije. Pa danas nam je jako lijepo u prirodi, sa nastavnicom smo se ovdje okupili, proslušavamo se Kur'an i sure. Možda će nas drugarica još počastiti nekom ilahijom, kao što uvijek radi, atmosfera je jako lijepa i... Podsjećamo, projekat škole Kur'ana časnog je davetski. Nije osnovan radi profita i sve što je do sada odrađeno je dobra volja džematlija. Svoj rad nastavit će da širi, kako rekoše, sve dok svaka kuća u Sandžaku ne bude imala svog učača Kur'ana. Ja ne bi selam alejke, ja Rasul selam alejke, ja Habib selam alejke. صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. برافو.